Brojna su svedočenja u čudima koje su se nakon molitva ovom svetitelju dešavala. Srpska pravoslavna crkva sutra proslavlja dan svetog mučenika Longina Sotnika, koji je u crkvenom kalendaru upisan kao crnim slovom, ali jedan važan običan vezan za ovaj dan. Sveti mučenik je bio prvi oficir koji je posle Hristovog stradanja skinuo vojnu uniformu i udaljio se od sveta radi Hrista. Bio je kapetan starešina vojnika koji su prisustvovali raspeću Isusa Hrista na Golgoti, u čemu svedoče evanđelisti Matej, Marko i Luka. Tada se javio vojnicima i kazao im da on Longin koga oni traže. Vojnici su se zbunili i zastideli i nisu ni mislili da ga poseku, no svetitelj je od njih zahtevao da ispuni zapovest svog starešine. Tada su posečeni Longin i dva njegova druga. Longinovu glavu vojnici su odneli Pilatu, ovaj joj je predao Jevrejima koje su zakopali u đubre van grada.